strane i treba ti lova. Treba ti lova. Treba ti lova. Što te moriš, što te, što te bakar. Svi vole svoje idealne mere, treba će sarati. Ajde, idemo neko lepše. Ajmo neko lepše. Jebo vas, svoje karijere, vaša storina, istrpela meni. Slavni fotograf se pogazi na trptače tvoje umotničko delo. Nezreli klinci, otvorenih usta gledaće tvoje mlado golo telo. Ajmo. Ove strane, ove su kuće tako ružne. O kako bih volio da si tu. O kako bih volio da si Klara. Izlači malo mjesta što dinačke. Ne deluje. Kap. Tam. Ajmo nešto do jaja. Ono, koja kimna?